Mjesne zajednice ne mogu da funkcionišu bez učešća građana i dobre saradnje sa lokalnom upravom. Predstavnici mjesne zajednice broj 1 u Ulcinju kažu da komunikacija sa opštinom koja je u prethodnom periodu bila loša ide na bolje. Među najvećim problemima sa kojima se suočava, naravno, to su problemi infrastruktura. To su problemi koji su se morali u stepenu kao svugdje u svijetu rješavati i sanirati, ali kod nas se to nije saniralo godinama, tako da je to u današnje vreme se to mnogo nagomilavalo svega toga i naravno u zadnjih možda par mjeseci postoje velika nervoza među građanima, jer grad je totalno manje više otkopan, ulice su prokopane, tako da ja eto, ukazujem da je to jedan od malo ozbiljnih problema na koji mi često građani šalju tako neke primjedbe, jeli, u kojima eto, sad ovim putem ja bih isto htio da istaknem kao jedno od bitnih problema sa kojima se suočavamo. Sem toga, ovaj dio lokaliteta grada ima veliki problem sa velikom skelom, jeli, kao jedan simbol jeli našega grada koji je eto malo možemo reći nije odrađen kako treba. Naravno, ostali problemi koji bih isto mogao da istaknem jeste KCEMA. Jeli koji se nalazi u mojoj pozadini ili ispod starog grada s kojim su pokušavali da se odradi neka marina, ali eto ovom tako reći tom pogrešnom investicijom koja se odradila prošle godine lokalni ribari i mještani su se suočili sa velikim problemima, velikim, tako da kažem, materijalnim troškovima jer su njihova plovila bila potopljena. Mjesna zajednica broj 1 u Ulcinju ponovo je formirana 2015. godine i intenzivirala saradnju sa lokalnim upravama. Juče smo emitovali dio problema u toj mjesnoj zajednici, a danas slušamo šta je to što ih muči u toku turističke sezone. U toku turističke sezone, sad pošto je ovaj dio, kao i ostali dijelovi grada, ali pogotovo ovaj dio koji je gravitira mala plaža, stari grad, jeli, i ovo područje put Albatrosa, stanodavci su često, imaju svoje primjedbe, znači ima tu dosta problema u tim nelegalnim izdavanjem soba, jeli onda tim lokalnim dilerima koji radu i često stvaraju te probleme. To bi bio jedinstveno jedan problem tokom turističke sezone. Naravno, tu je malo i buka u pitanju, jeli, koja se mora iskontrolisati, jeli, koja isto predstavlja jednu i daje jedan loš imaž našem gradu. Saobraćaj je mnogo otežan. Dali smo predlog da se organizuje gradski saobraćaj koji već godinama, decenijama ne funkcioniše u Ulcinju sa malim tim mini autobusima koji se isto dalo na razmatranju i mi očekujemo neko pozitivno rješenje u brzom vremenu.